Želimo vam dobro večer. Pratite emisiju Puls grada televizije Istočno Sarajevo. Na početku pregled najvažnijih vijesti. Turistički voz Ćiro krenuće ponovo prugom uskog kolosijeka od Mokre Gore do Višegrada u ovoj godini, a već naredne to će biti nova atrakcija. Zaključeno je na današnjem sastanku ministra saobraćaja i veza Republike Srpske Nedeljka Ćorića i načelnika opštine Višegrad Mladena Đurevića. Ćorić je rekao da će prvi putnici vozovima od Mokre Gore do Višegrada krenuti u ovoj godini. Preko Olimpijskog centra preuzet ćemo upravljanje Andrić gradom i to ćemo objediniti u jednu cjelinu kako bismo ponudili ozbiljnu turističku atrakciju svima. Istakao je Ćorić. Nadam se da ćemo u sljedećoj godini početi rehabilitaciju puta od Ustiprače do Višegrada i od Ustiprače do Trebinja. Radimo na sanaciji puteva i tunela. Izgradnja brzog puta nije u našoj direktnoj nadležnosti, s obzirom na to da imamo protokol o saradnji sa Turskom i to je skup projekat koji se gradi jednom u nekoliko stotina godina, naglasio je Ćorić. Delegacija Srpske sastaće se večeras na Mokroj Gori sa ministrom građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Srbije Tomislavom Momirovićem, gdje će biti riječi o ponovnom uspostavljanju željezničkog saobraćaja do Višegrada. Srbi iz Gornjih Babica u federalnoj opštini Lukavac, koji više ne žive na tom području, tradicionalno posjećaju svoje selo i groblje na kojem je danas služen parastos za njihove upokojene pretke i gdje je gotovo 50% nadgrobnih spomenika uništeno. Groblje je bilo ograđeno, a dovedena je i struja i voda. Sve je to uništeno, kao i skoro 50% nadgrobnih spomenika, od kojih su neki stari i 350 godina. Raseljeni mještani ovog sela u koje se niko nije vratio, kupljaju se na groblju jednom godišnje, a ove godine dočekali su ih ponovo oskrnavljeni spomenici. Nekadašnji stanovnici kažu da je jasno da se oskrnavljenjem groblja žele uništiti i posljednji tragovi života Srba u tom selu. Mještani su se suočili sa brojnim problemima u dokazivanju vlasništva nad zemljom, pa su naišli čak i na odbijanje službenika katastra da im izdaju posjedovne listove. U Crnoj Gori registrovan je prvi slučaj majmunskih boginja, a oboljeli je crnogorski državljanin i dobrog je opšteg stanja, saopšteno je iz Crnogorskog instituta za javno zdravstvo. Laboratorija Odjeljenja za molekularnu dijagnostiku je detektovala, a u saradnji sa Institutom za virusologiju, vakcine i serume Torlak i potvrdila prvi slučaj oboljenja od majmunskih boginja, navodi se u saopštenju instituta. Crna Gora se pridružila spisku od 79 država kod kojih je registrovano ovo oboljenje. Iz instituta su naveli da su provedene sve neophodne mjere prema oboljelom s ciljem sprečavanja i suzbijanja širenja zarazne bolesti. Majmunske boginje obično počinju groznicom, bolovima u mišićima, umorom i glavoboljom. Može se javiti bol u grlu i kašalj. Također može doći i do uvećanja limfnih čvorova u periodu od 1 do 3 dana, ponekad i duže, nakon pojave groznice, kod pacijenta se razvija osip koji često počinje na licu. U nastavku emisije Puls grada o aktuelnostima u Istočnom Sarajevu. Svečanom liturgijom i lomljenjem slavskog kolača u manastiru Presvete Bogorodice u Knežini proslavljena je krsna slava hrama. Ovogodišnji kumovi slave su porodica Pajić. U osnovnoj školi Aleksa Šantić u Vojkovićima održan tradicionalni šakovski turnir u okviru manifestacije 4. avgust, da se ne zaboravi. U Tilavi održan drugi Đusi kup u fudbalu za dječake rođene 2015. i 2016. godine. Svečanom liturgijom i lomljenjem slavskog kolača u manastiru Presvete Bogorodice u Knežini kod Sokoca u prisustvu sveštenstva i brojnih vjernika proslavljena je krsna slava hrama. Nakon bogosluženja sveštenstvo i brojni vjernici pristupili su svečanoj liti oko hrama. Prije obreda lomljenja slavskog kolača izabrani su ovogodišnji kumovi slave porodica Pajić, koja je ovu svetu ulogu za narednu godinu predala porodicama Radović i Pavlović sa Pala.
Manastir Knežina nedaleko kod Sokoca jedan je od najstarijih pravoslavnih hramova na području Sarajevsko-Romanijske regije, ali i šire, istakao je Jerej Milan Đukić, dodavši da je taj manastir posvećen Presvetoj Bogorodici i Svetim Ravnoapostolnim caru Konstantinu i carici Jeleni. Đukić je izrazio veliko zadovoljstvo i radost jer se veliki broj vjernika okupio da zajedno sa duhovnicima i novoizabranim kumom proslave krsnu slavu ove velike svetinje. Povod današnjeg okupljanja jeste i proslava Hilandarske trojeručice, ikone, kopije koja se nalazi ovdje u ovome manastiru, koja je jedna od najpoštovanijih ikona u našem narodu. Naravno, original se nalazi u Hilandaru, ali mnogo je kopija učinjeno zbog onih ljudi koji nisu u prilici da odu u Hilandar. Evo, slava Bogu, imamo taj blagoslov da danas možemo se Bogu pomoliti, ali isto tako uzeti blagoslov od Presvete Bogorodice Trojeručice. Danas, evo, pored liturgijskog slavlja imamo jedno narodno slavlje koje je sigurno produžetak onog jednog liturgijskog slavlja. Jedan od čestih posjetilaca manastira Knežina, Marko Gajević, ističe da se svaki put iznova raduje dolasku u ovu svetinju. Gajević je naglasio da ga za manastir vezuju uspomene još iz dječačkih dana, ali i porodična kumovska tradicija njegovih predaka, koji su prema njegovim riječima 1989. godine dobili blagoslov vječitih kumova tadašnje crkve, a današnjeg manastira Presvete Bogorodice. Pa često dolazim ovde za ovaj praznik, radujem se svake godine kada je ovaj praznik, tako da dođem i sam i dođem i porodično. Nedavno sam imao i krštenje tu, krstio sam i kumče, a inače moj otac i stric 89. godine su bili ovdje vječni kumovi ovoga manastira kada je crkva prelazila u manastir, tako da sjećam se još kad sam bio mali, rado smo dolazili ovdje i drago mi je da dođem ovdje i da posjetim ovo mjesto i ovaj hram u svetinji. Podpredsjednik Kulturno-umjetničkog društva Zavičaj iz Sokoca Slobodan Komlenović ističe da su se članovi izvorne grupe Zavičaj rado odazvali na poziv slave manastira Knežina, rekavši da su i ovaj put za sve prisutne goste pripremili bogat pjevački program u okviru kojeg će izvoditi izvorne pjesme. Moram nagovijestiti da smo prije nepuna dva mjeseca ovdje na istom mjestu naše društvo uz blagoslov njegovog preosveštenstva gospodina Hrizostoma održali jedan veličanstven sabor, peti sabor srpskog izvornog pjevanja u organizaciji Kulturno-umjetničkog društva Zavičaj, naravno potpomognuto opštinom Sokolac, Ministarstvom prosvjeti i kulture, mnogim našim privrednicima opštine, u stvari Romanijske glasnaške regije, koji su vidjeli naš trud, naš rad i podržali su te naše aktivnosti. Tako da mi, evo, na ovaj način vraćamo, ono, kaže i Bogu se pomolimo da juče kiša pada da bi danas bio ovako predivan dan. Mi smo inače uglavnom rodom Sokolac, ali dolazimo. Sve te veće, da kažem, a svi su praznici značajni i bitni, a pogotovo odazovemo se svima koji nas pozovu na bilo koje druženje ovoga karaktera, pogotovo crkvene svečanosti, slave, proslave, molitve, sabori, ne samo ovdje kod nas u našem kraju, nego idemo po cijeloj Republici Srpskoj, Srbiji i Crnoj Gori. Eto, tako da možemo eto, i to da sa ponosom kažemo. Prema narodnom predanju, o čemu svjedoči i ploča na ulazu u manastir, prvobitni hram je bio zadužbina Mrnjavčevića, zavitna crkva Andrijaša, brata Marka Kraljevića, izgrađena 1371. godine nakon Maričke bitke. Ova pravoslavna svetinja dijelila je sudbinu i muku srpskog naroda u ovom kraju u ratnim dešavanjima, često bivala pustošena i u miru obnavljana više puta, te bila i ostala duhovno središte i nadahnuće pravoslavnim vjernicima u molbama i nadanjima. U okviru tradicionalne manifestacije 4. avgusta, da se ne zaboravi, kojom se ove godine obilježava 30. godišnjica od odbrane Vojkovića, Grlice i Krupca u odbrveno-otadžbinskom ratu, danas je održan šakovski turnir u osnovnoj školi Aleksa Šantić u Vojkovićima. Pokrovitelj turnira je opština Istočna Liđa, organizator je opštinska boračka organizacija Liđanski borac,
a tehnički organizator je Šahovski klub invalida Hendikep iz Istočnog Sarajeva. Ovogodišnji pobjednik tradicionalnog šahovskog turnira je Milan Brkić iz Rogatice. Povodom obilježavanja 4. avgusta, dana odbrane Vojkovića, Grlice i Krupca u odbrano-otadžbinskom ratu, već 26 godina na području opštine Istočna Liđa održava se manifestacija 4. avgust da se ne zaboravi. U okviru te višednevne manifestacije priređen je bogat kulturno-istorijski, umjetnički i sportski program. U sportskom programu održava se turnir u malom fudbalu, tenisu i u šahu. Šakovski klub invalida Hendikep iz Istočnog Sarajeva i ove godine je na turniru okupio brojne majstore te igre, a igralo se po takozvanom švajcarskom sistemu. Turnir ćemo igrati po švajcarcu, 7 kola sa tempom igre, 10 minuta po igraču, plus 2 sekunde bonusa. Domaćin je obezbijedio i skromne novčane nagrade, a domaćin je opština Istočno i Liđa. Organizator turnira je Liđanski borac, a tehnički organizator je Šahovski klub invalida Istočno Sarajevo. Učesnika imamo do sada 18. Vjerovatno, bilo bi ih više, nevjerovatno i sigurno, s obzirom da se igra Liga u Doboju i par igrača je otišlo na more, tako oko 30 igrača nama je ovdje. Obično bi bilo. Šah nije više masovna igra kao što je nekada bilo. U telefoni su učinili svoje, ali mi se trudimo da to održimo i nadamo se da ćemo uspjeti da malo šah, da bar omladinu malo više zainteresujemo za šah. Najbolje bi bilo, kao što su neke evropske zemlje to već učinile, da obavezno bude u školama uvedeno šah. Zoran Avram, načelnik odjeljenja za financije opštine Istočna Liđa, koji je i učestvovao na šahovskom turniru, istakao je da mu je zadovoljstvo što je dio ove tradicionalne manifestacije i kao učesnik i kao dio organizacije. Ovo je tradicionalni šahovski turnir koji se obilježava povodom manifestacije 4. avgust, s tim da dok je bila korona, COVID, nismo igrali šah, ovo je posle 2 godine nastavak ovog turnira i u sklopu ove manifestacije održavamo redovno evo, i ove godine ovaj turnir. Pa nagrade su neke skromne. Prva nagrada je 100 maraka, druga 80, 50, tako dalje. Mislim da imaju nekolike nagrade, skromne nagrade. Šahovski turnir povodom obilježavanja 4. avgusta, dana odbrane Vojkovića, Grlice i Krupca u odbrano-otadžbinskom ratu, okupio je oko 20 učesnika koji su se takmičili po švajcarskom sistemu. Za najbolje obezbiđene su i skromne nagrade, ali važnije od bilo kakve nagrade je to što manifestacija 4. avgust, da se ne zaboravi, okuplja sve kategorije društva koje ne dozvoljavaju da podvig srpskih boraca sa područja Vojkovića, Grlice i Krupca padne u zaborav. Sportski klub Tempo iz Istočnog Sarajeva danas je organizovao drugi Đusi kup u fudbalu za dječake rođene 2015. i 2016. godine. Na terenu u Toplik nadmetalo se 8 ekipa iz 6 klubova. Osim domaćina, Tempa i Romanije sa po 2 ekipe, nastupili su još i fudbalski klubovi Tango, Igman, Glasinac i Olimp. Naši najmlađi sugrađani pokazali su da fudbalska igra na području Istočnog Sarajeva ima ozbiljnu perspektivu. Na fudbalskom terenu u Tilavi u okviru Đusi Kupa nastupili su mališani rođeni 2015. i 2016. godine, a koji su članovi fudbalskih škola ili fudbalskih klubova koji egzistiraju na području našeg grada. Ovaj turnir ove godine proslavio je dvogodišnjicu i za to relativno kratko vrijeme pokazao je raskošni talenat kako najmlađih fudbalera, tako i njihovih trenera. Organizator Đusi Kupa Aleksandar Škrba istakao je da je na turniru nastupilo 8 ekipa iz 6 klubova sa područja Istočnog Sarajeva, te da su za najbolje pripremili medalje i pehare. Danas će nastupiti 8 ekipa, bit će podijeljeni u 2 grupe, 2 najbolje proplasirane ekipe će igrati u polfinalu, predviđene su nagrade za najbolje ekipe, medalje i pehari,
tako mislim da će sve proteći u najboljem ritmu. Imamo ovaj osam ekipa iz šest klubova. Imamo dvije ovaj ekipe sportskog kluba Tempo, imamo dvije ekipe fudbalskog kluba Romanije, imamo Glasinac sa Sokolca, Olimpija sa Pava, Tango iz istočnog Sarajeva i ekipa Igman sa Juđi. Fudbalski stručnjaci koji u brojnim klubovima i školama fudbala na području istočnog Sarajeva svoje znanje i iskustvo prenose na najmlađe, ulažu velike napore da djeca mnogo toga nauče, ne samo o fudbalu, nego i o fair play ponašanju, da ih podstaknu da se bave sportom i da izrastu u čestite ljude i ozbiljne fudbalere. I idu odličnim putem, mališani rolaju loptu kao da iza sebe imaju godine iskustva, željni su dokazivanja i raspoloženi za druženje. Pa očekujem da ću pobijeti. Znači se zabaviti. Šta očekuješ od ovog turnira? Pa da ćemo pobijediti, eto. Drugi Đusi Kup na terenima u Tilavi okupio je osam ekipa iz šest klubova sa područja istočnog Sarajeva. Na turniru su učestvovali mališani iz Tempa, Romanije, Tanga, Igmana, Glasinca i Olimpa, rođeni 2015. i 2016. godine. A pred kraj emisije kratko ćemo otići i do grada Sunca. 10. festival mediteranskog i evropskog filma, u okviru kojih će biti prikazano 36 filmova iz 20 zemalja, bit će otvoren večeras u Trebinju. Ovogodišnji dobitnici nagrade Zlatni platan su glumci Vesna Trivalić i Branimir Popović. Direktor festivala Peđa Milojević rekao je da će jubilarno izdanje festivala ove godine biti održano pod motom Noć boje lavande, napomenuvši da će ovogodišnji festival otvoriti Trebinjka Ankica Dobrić, prvak zagrebačkog pozorišta Gavela, a prvi put će ovoj manifestaciji prisustovati i poznati režiser Srđan Dragojević. Festivalu će prisustovati i nekadašnji dobitnici nagrade Zlatni platan, glumci Tanja Bošković i Meto Jovanovski. Festival se održava u okviru manifestacije Trebinjsko kulturno ljeto. Ovom informacijom iz Trebinja završavamo večerašnje izdanje emisije Puls grada. Hvala za pažnju i ugodno večer.